Objavljen stenogram sa sastanka predsjedništva BiH i Kvinte, Dodik prihvatio ANP, Šarović poručio izdajnik ostaje izdajnik, Dodik znao šta potpisuje, Dodik odgovorio da Šarović radi po Izetbegovićevom diktatu i upitao zašto prije nisu reagovali na stenogram. Novi zakon o zapošljavanju stranaca u Njemačkoj stupio na snagu, šta to znači za građane BiH, da li će od danas biti lakše doći do Njemačke? Obilježavanje 1. marta u BiH, jedni slave, drugi ne žele da pamte. U Stanarima održan prvi ražnjoboj. Brod, održane pokladne maškare. Prnjavor, uskoro druženje i kvad vožnja motajicom. Više od 76.000 migranata prešlo granicu Turske prema Evropskoj uniji. Vrijeme, sutra promjenljivo do pretežno oblačno.